Bivša zadrugarka Ana Spasović dala je svoje mišljenje Nenadu Aleksiću Šajmioni Jovanović. Zadrugarka Ana Spasović proslavila se svojim učešćem u realitiju Zadruga 5 i 6. Zbog svog učešća ona je dobro upoznata u tok realitija i način igre, pa je sada raskrinkala Mioni Jovanović i Nenada Aleksića Ša. Ona je kratko i jasno dala svoje mišljenje u njihovoj aktualnoj vezi. Ona se glasila putem društvene mreže Instagram i javno bjelodanila kakvo je njeno mišljenje o novopečenom paru. Vidi, Šaj jeste previše naporan, ali ova Miona je takav folirant. Svađa na krvi nož i onda posle 5 minuta kada nema lajva svi spavaju, ona legne s njim opet i mazi se kao da se ništa ni desilo. Foliranti, napisala je Ana.